Kako komentarišete hadis Allahovog poslanika sa osnovim ko vada nije od nas? Men gašana pede i semina, ili to je hadis kod muslima u sahihu. Da li nam to govori da momak ili djevojka ne mogu, ili mogu imati više djevojaka ili momaka u toku njihove veze? Ovo je prevara na kvadrat. Ovo je prva bila predala kada je poslanik sa osnovim, kada je prošao pored čovjeka koji je prodavao da li je bila ovaj pšenica ili šta je već bilo, pa je zavukao ruku dole ispod, pa je dole bila mokra, gore suha. A to je trgovina, to je halal. Trgovina je halal. Pa je u tom halalu se je desio jedan moment koji je šta? Sporan. Ali ovo u osnovi nije ispravno. U osnovi nije ispravno da djevojka ima momaka i momci da imaju djevojka. Znači imamo put ka braku. Šerijatski put ima ka braku. Ne ima momaka, ima muž i žena. Ima zaručnica, odeš i vidiš, pogledaš i zaruka, hitba, dadne se nekakvo načelje, nekakav načelan pristajak za taj brak. Pristanak se daje. I onda nakon toga ili se pristane, ili se odbije i tako dalje. A to da momak ima više djevojaka, jel, shodno ovome ovdje, jel, terminu, ili ovaj, djevojka više momaka, to je pogrdo, to je zabranjeno šerijatski. Znači, budući da smo pojasnili prvo pitanje, nema potrebe da se ovdje vraćamo, nema djevojaka i momaka. I što je najgore, što se može vidjeti djevojka pod maramom i momak pustio malo lako brade u te vose i on sa njom hoda tamo negdje po mraku i hodi zajednički. To je ružan prizor. Mi hoćemo kazati ovdje time, pogledajte ljudima da i mi imamo vranca za jahanje. Kako vi možete hodati, tako možemo i mi hoditi u redu. Ili žena sa nikabom ode na more. I ona je dole čamac, uzjaše i voza se okolo nje, sve golotinja, ona kaže, i mi smo, ti si musliman i musliman, u islamu imaju odricanja. Ima nešto što se zove da je dunjaluk zatvor za vjernika, ali tako? E dunja siđnul mu'min, ko džennetul kafir. Dunjaluk je zatvor za vjernika. Zašto zatvor? Duži, imaš pravila. Ne smiješ lagati, ne smiješ varati, ne smiješ harameći. Imaš pravila, principe koji se moraš držati. U protivnom tebi dunjaluk kao i pa nama je dunjaluka, nama je ahireta, njima je dunjaluk. Mi smo došli da je ahireta, a oni su došli do dunjaluka. Pa neka uživaju, a mi ćemo se suzdržati onih stvari koje nam je uzvišeni Allah zabranio da bismo dobili nešto ljepše i veće. U protivnom, ako se poistovjetimo sa njima, gdje su naša odricanja? I gdje naš zatvor? On ima muziku tamo, je li ono, je u druge strane, Drine, Save, gdje hoćete. A imamo i mi ovamo, našeg Seferagića imamo, ne znam koga već nemamo, isto uz muziku. I mi imamo svoju muziku islamsku. Jel u redu? Pa gdje su odricanja? Gdje su odricanja u islamu?